Nakon što su uspješno odrađeni pripremni radovi na rekonstrukciji i modernizaciji puta Bučevci-Drenovac u Velikokladuškoj mjesnoj zajednici Zborište, od ponedjeljka 20. aprila otpočelo se sa asfaltiranjem ovog puta, čija je dužina 1132 metra. Inicijativa za asfaltiranje ovog puta kod mještana se javila 2008. godine i do sada je oko 400 metara pokriveno asfaltom. Uspostavljanjem dobre međuopćinske saradnje Bužima i Velike Kladuše, koji su zajedno sa mještanima financijeri asfaltiranja ove dionice, došlo se do realizacije ovog infrastrukturnog projekta. Na ovom putnom pravcu gravitira oko 36 domaćinstava i otprilike između 20 do 30% njih je učestvovalo u finansiranju izgradnje ovog puta, kazao nam je Huka Erdić, član građevinskog odbora. Put je počeo sa 2011. sa prvom donacijom općine Bužim i put je u širini od 4,5 metra, dužine je 1132 metra. Evo dakle, kad su u prethodnom periodu pripremni radovi, kad su oni završeni, kad se od danas je zvanično krenulo sa asfaltom? Mi smo urađen jedan dio puta, to je u cirka 400 metara urađen asfalt, već urađen što se pripada općini Bužim, pošto ovaj put naslanja se na obe općine, tako da je tu učestvovala općina Velika Kladuša sa donacijom od 56.000 maraka, ta je pripreme su urađene prije par mjeseci, tako da smo došli sad da realizacije kompletne puta. Evo dakle, u financiranju učestvovala je općina Velika Kladuša, općina Bužim, te naravno evo ovdje mještani. Pa da čujemo koliko domaćinstava i otprilike koliko je njih učestvovalo. Pa tu domaćinstava ima nas cirka oko 36 domaćinstava, od 36 domaćinstava učestvovala tu maltene jednu 30% domaćinstava i tako da smo, hvala Bogu, zahvalni svim koji su učestvovali, koji nisu učestvovali, evo vidi, najbitnije se započne i uspije se sve završiti. Kako bi se uvjerili u dinamiku dosadašnjih izvedenih radova te kako bi prisustvovali samom činu polaganja asfalta, u obilasku ove dionice puta u ponedjeljak 20. aprila boravili su načelnik Velike Kladuše Edin Behrić te savjetnik načelnika Bužima Zijad Nanić. Načelnik Behrić je kazao da je sa asfaltiranjem ovog puta otpočela građevinska sezona u Velikoj Kladuši. Naglasio je da je općinski organ uprave za izgradnju ove dionice puta izdvojio oko 56.000 konvertibilnih maraka, te da će rekonstrukcija ovog puta omogućiti još bolju povezanost sa susjednom općinom Buži. Općina u ovaj projekat će uložiti nekih 56.000 konvertibilnih maraka, plus sredstva mještana će biti nekih 10-15.000 u pripremnim radovima, tako da bi ovaj projekat u konačnosti iznosio negdje 65.000 do 70.000 konvertibilnih maraka. Mi, znači, otvaramo građevinsku sezonu, krenut ćemo i dalje sa građevinskim radovima u domenu asfaltiranja putne infrastrukture, sanirat ćemo klizišta vrlo brzo na području općine Velika Kladuša, tako da ćemo građanima priuštiti da nesmetano koriste komunikacije na području općine Velika Kladuša. Ja koristim priliku ovdje da se zahvalim građanima ovdje mjesne zajednice Zborište, konkretnije naselja Drenovac, odnosno Bučevci ovdje. Mi s ovim putem spajamo se sa općinom Bužim na njihovu putnu komunikaciju, tako da će u potpunosti biti sad povezana opet općina Velika Kladuša i općina Bužim sa ovim asfaltnim putem. Nanić je istaknuo da su načelnici Bužima i Velike Kladuše postigli dogovor o modernizaciji ovog puta, te poručio da će općina Bužim prema novom projektu finansirati još 200 metara ove dionice, koja će u konačnici završavati u samom centru grada Bužima. Ovdje je suština to da su dva općinska načelnika dogovorili se, znači da rade putnu mrežu na spojevima između dvije općine, tako da nema prekida iz razloga granica tih. Naravno, veći dio ovdje je podnijela općina Velika Kladuša, ali općina Bužim produžava, već ima pripremljeni oko 200 metara novog projekta koji će sada ovu dionicu koja se danas radi spojiti sa centrom, središtem opštine Bužim, tako da ćemo imati jedan uvezan putni pravac od ovog mjesta skroz do općine Bužim. Dodajmo i to da mještani zajedno sa članovima građevinskog odbora za subotu 2. maj od 15 sati pripremaju svečanost otvorenja ovog puta.